Još jedna gorka pilula za fudbalere Radničkog iz Nove Pazove u prvenstvu Srpske lige područje Vojvodina. Na svom terenu su poraženi od lidera na tabeli Česk pivare iz Čelareva sa 3-1, koji je pokazao da je u ovom trenutku daleko jači i kvalitetniji tim, kome domaćini nisu mogli da pariraju. Sa veoma dobrom i sigurnom odbranom, sjajnim srednjim redom gdje dominira Tanasić, koji je sve vreme utakmice diktirao ritam igre svog tima, Česk pivara je stigla i do 6. uzastopne pobjede u nastavku sezone i učvrstila se na prvom mestu. Što se Radničkog tiče, ima još dosta posla za trenera Vladimira Mađarevića da se stvari postave na svoje mesto, samo da ne bude kasno i da se ceh ne plati rezultatima jer je ekipa ostala na dnu tabele. Česk je do vodstva došao u 34. minutu kada je dobro akciju svog tima i ne baš srećna rešenja domaćina u odbrani iskoristio Mijailović i savladao Đorđevića. Da se na odmor ne ode prednošću gostiju, pobrinuo se Ranitović u 45. minutu kada se odlučio na udarac sa preko 20 metara i savladao Tankosića. U drugom poluvremenu sa dva pogotka za samo 5 minuta gosti su rešili pitanje pobednika. U 53. minutu je Kršić centrirao pred gol Radničkog, gde se najbolje snašao Tanasić i glavom pored ukopane odbrane domaćina pogodio mrežu. 5 minuta kasnije Jelić je uputio šut sa oko 25 metara i pogodio mrežu pored ne baš dobro postavljenog Đorđevića. Do kraja utakmice Česk pivara je u laganom ritmu uz potpunu kontrolu igre privela meč kraju i došla do nove pobede. Vladimir Mađarević, trener Radničkog, nije posle utakmice bio mnogo razočaran igrom svoje ekipe i on očekuje da će rezultati vrlo brzo doći ako igrači nastave vredno da rade. Dobra utakmica, suprotstavili smo se dobro ekipi koja je lider u ovom prvenstvu. Očekivali smo sigurno i mi više i što kaže svi u klubu da možemo da uradimo nešto, ali vidjeli smo i sami da Čelar ima stvarno kvalitet i da jednostavno su rešili utakmicu sa dva brza gola u drugom poluvremenu. I na nama ostaje sigurno da se pripremimo za ovu narednu utakmicu i da tražimo šansu nama ravnima. Dunav iz Starih Banovaca je poražen od PIK Prigrevice u Odžacima sa 2-0, a odigrane su i utakmice 21. kola Novosadsko-Sremske lige. Jedinstvo je u Staroj Pazovi igralo nerešeno 1-1 sa Indeksom iz Novog Sada, a u opštinskom derbiju Vojk je lider na tabeli Omladinac iz Novih Banovaca, savladao je Sremac sa 1-0 i učvrstio se na prvom mestu jer ima u ovom trenutku nedostižnih 13 bodova više od borca iz Novog Sada.